Prema podacima Svjetske banke, u Bosni i Hercegovini u 2011. godini broj gladnih je povećan za 20% u odnosu na 2010. S jednim obrokom dnevno iz narodnih kuhinja preživljava oko 20.000 građana, a za ostvarenje prava na jedan obrok dnevno humanitarnim organizacijama prijavilo se više desetina hiljada građana Bosne i Hercegovine. Oko 600.000 ljudi u Bosni i Hercegovini živi ispod generalne linije siromaštva, a svaki peti građanin živi od 3 marke dnevno. Nije li ovo umjetnost preživljavanja? I zato i ne čude ocjene običnih ljudi, naših sugrađana, da položaj radnika nikada nije bio gori. Ja mislim da je vrlo težak i da onaj je perspektiva nikakva što se tiče sadašnje situacije. Ako se nešto ne popravi, neće ništa biti bolje. Stvarno nikakav, obespravljeno su na svim nivoima. Nikakav. Nemaju redovno plaću, penzioneri se ubijaju, ubijaju se. Nema firmi, nema ništa, teško omladim danas njoj. Nijedna firma ne radi, šta da dalje kažem. A težak, Boga mi, težak, nema tu priče, težak, nema preduzeća, nema posla, nema ništa. Odakle će biti radnik nešto da radi kad nema preduzeća? Dobiti posao i ostvariti jedno od osnovnih ljudskih prava, pravo na rad, u današnje vrijeme je prava sreća. Statistika, međutim, i ovu tezu demantuje. Čak 20% zaposlenih mjesecima pa i godinama ne primaju plate, ne uplaćuju im se ni zakonski određeni doprinosi, posebno zdravstveni i penzioni. Za sve je, kažu, kriva svjetska ekonomska kriza. Je li globalna recesija glavni krivac i gdje je glavno uporište teškog socijalnog položaja radnika? U emisiji Otvoreno naše televizije govorila je predsjednik Saveza sindikata Republike Srpske Ranka Mišić. Pored te svjetske krize, ekonomske krize, financijske krize, socijalne krize, imamo i ono nešto što je naše autentično, u ovom slučaju vrlo negativno. A to je proizvod privatizacije koju smo imali, koja je umjesto onog što su svi očekivali, to je oživljavanje proizvodnje, nova radna mjesta, kvalitetni život, više novostvorene vrijednosti, porast GDP-a, dobili smo sve suprotno od toga. Dakle, to je naš autentičan proizvod. I tu, nažalost, nismo našli rješenja, još uvijek tragamo za njima i svaki dan koji prođe, a ne dođemo do određenih rješenja, je loša situacija i manje šanse da uradite nešto što će koristiti građanima Republike Srpske. Može li i šta može uraditi sindikat da zaštiti prava radnika? Stalni, konstantni zahtjev, a jeste poštivanje donesenih zakona, odnosno primjena, dosljedna primjena postojećih zakona i sankcionisanje onih koji ne primjenjuju te zakone. To bi u prevodu značilo da svaki poslodavac, da li on bio u javnom preduzeću, državnoj instituciji ili u privatnom sektoru, mora da poštuje zakon o radu, mora da poštuje zakon o doprinosima, mora da poštuje kolektivni ugovor ili još jednostavnije rečeno, ako imate radnika, morate da potpišete ugovor o radu, morate da isplatite platu, da mu uplatite doprinose kako bi on ostvario ono što jeste njegov cilj, a to je da ono što uradi dobije svoju platu, da može da se liječi, da može da ostvari pravo na penziju kada stekne uslove za to. U svjetlu ukupne socijalne situacije u Republici Srpskoj, odnosno u Bosni i Hercegovini, neizostavno se nameće i pitanje kome je uopšte stalo do prvomajskih praznika. Većini naših sugrađana sasvim sigurno nije.